Ruski PVO sistemi su tokom proteklog dana oborili ukrajinski MiG-29 na području grada Zaporožja, saopšteno je iz Ministarstva odbrane Rusije. Na području naselja Devički u Kijevskoj oblasti pogođeno je skladište municije 43. mehanizovane brigade oružanih snaga Ukrajine. Kijev je tokom proteklog dana izgubio više od 630 vojnika na svim pravcima, a najveće gubitke ukrajinske snage su pretrpele na Donjeckom pravcu gdje je ubijeno ili ranjeno do 305 vojnika, prenijeli su mediji.